jer je dobra proizvodnja, dobar miks i kvalitetan proizvod omogućio veoma dobru bazu za prodaju i 2019. smo ostvarili rekordne prihode od postojanja Tigra, Tigar TS. Zahvaljujući tome što smo prepoznati kao dobar servis u grupi, osim prodajom naših proizvoda, bavimo se i prodajom proizvoda drugih Mišlenovih fabrika, kao što je fabrika Viktorije u Rumuniji, i organizujemo isporuke podizvođača naših iz Azije za potrebe Mišlena Severna Amerika. Time smo, uslovno rečeno, ako tako mogu da kažem, prodali dva Tigar TS-a, proizvodnju dva Tigar TS-a.